Evo, htjeli bi se u ime Kluba Hrvatskih suverenista osvrnuti na događaje koje su obilježili jučerašnji dan, posebice što se tiče u Republici Srbiji. Naime, Republika Srbija mora shvatiti da su oni jedina zemlja na tlu Europe koja nije uvela sankcije Ruskoj federaciji. Ukoliko želite pristupiti Europskoj uniji, ukoliko ste podnijeli zahtjev za članstvo, ne možete istovremeno ne provoditi europsku politiku. Znači, i druge zemlje, članice Europske unije, uvođenjem sankcija Ruskoj federaciji su i same imale određenih financijskih problema, ali ako je to dugoročni interes, onda je to dugoročni interes i cilj cjelokupne Europske unije. Stoga, ova histerija koja se jučer dogodila u Republici Srbiji i ovo kolektivno ludilo kojem doprinose prvenstveno srbijanski mediji, bojim se da vide doslovce na svakom koraku ustaše i ustašku državu. Mislim da srbijansko državno vodstvo ima kompleks koji se zove Republika Hrvatska i ništa više od toga. Svaka druga riječ Aleksandra Vučića je Republika Hrvatska, NDH, Jasenovac i ono što se događalo prije 80 i više godina. Očigledno da se s ničim drugim ne bave osim sa Hrvatskom, međutim, ovo je ispravna odluka prvenstveno Europske unije, ovo nije odluka Republike Hrvatske, da se ne može koristiti ruska nafta preko JANAF-a i ona treba stupiti na snagu sa 1.12. tako da tu nikakve odgode, to što je Vučić rekao, neće biti. Srbija mora jasno odlučiti je li na strani Europske unije ili će pak i dalje biti saveznik Ruske federacije. Ne možete istovremeno koristiti sredstva pretpristupnih fondova Europske unije za razvoj vlastnog gospodarstva, s druge strane preko 90% investicija dolazi Europske unije u Republiku Srbiju, a s druge strane uvesti sankcije Ruskoj federaciji. To jednostavno u ovom trenutku ne ide. Međutim, moram ovdje izraziti svoju bojazan za hrvatsku nacionalnu manjinu u Vojvodini, jer ono što je jako bitno trenutno je u Srbiji popis stanovništva. I bojim se da je ova histerija koja se stvara u srbijanskim medijima protiv hrvatske države, protiv Hrvata općenito, se može vrlo negativno odraziti i na popis Hrvata u Vojvodini, a već znamo da je sama politika Beograda takva da ih nastoji cjepkati na Bunjevce, Šokce i na Hrvate, tako da može biti katastrofalni rezultati samog popisa što se tiče hrvatske nacionalne manjine, s obzirom da je ovakva histerija trenutno u Republici Srbiji.